Voda nas budi, voda putuje sa oblaka do potoka, iz potoka u reku, iz reke u more. Kad kapne na zemlju, probudi se me koje spava, iz semena izraste cvet, drvo, trava, ceo svet. Kad pijemo vodu i mi rastemo, naše telo pamti svaku kap, kao zemlja kišu, svaki slap. Bez vode ni list ne raste, ni ptica ne peva, ni dete ne poraste. Zato čuvaj svaku kap, jer svaka kap u sebi nosi život.